Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik sinoć je izjavio da firma Stanislava Čađe TGT Tehnogas Laktaši nema dozvolu za unutrašnji promet medicinskog kiseonika u Republici Srpskoj i optužio Agenciju za lijekove BiH na čelu sa direktorom Aleksandrom Zolakom i ljude iz PDP-a za izmjenu pravilnika o prometovanju lijekova. Postoji problem oko toga što tom TGT-u nisu dali dozvolu za unutrašnji promet, nek su htjeli da to ide preko sarajevske firme, a da sarajevska firma kupuje od firme iz Banja Luke, a onda prodaje preko Sarajeva gas, odnosno kiseonik ovdje u Banja Luci, i tu su upleli ovi koji to oko toga prave određenog. I sva istina u tome. To drugo. Ono gdje nastaje problem, nastaje onog trenutka kada ljudi iz PDP-a uvode neki novi pravilnik u Agenciji za lijekove, gdje propisuju neke svoje procedure, a međutim oni su bili nadležni da to urade, a u međuvremenu su već bili dali jednoj firmi Sarajeva, Maser, kako se zove, pravo da oni mogu da vrše unutrašnju distribuciju tog istog kiseonika koji nabavljaju od TGT-a. Pravilnik u Agenciji za lijekove, za koje Dodik tvrdi da su ga uveli ljudi iz PDP-a, na snazi od 2014. godine i donio ga je Sredoje Nović, kadar SNSD-a, rekao je direktor Agencije za lijekove BiH Aleksandar Zolak. On je prokomentarisao i tvrdnju srpskog člana predsjedništva da problem sa spornim kiseonikom nastaje onog trenutka kada ljudi iz PDP-a uvode novi pravilnik u Agenciji za lijekove, gdje propisuju neke svoje procedure, ne dajući dozvolu za velepromet lijekova Tehnogasu. Molim gospodina Dodika da nam svima predoči zahtjev za upis u registar veleprometa lijekova upućen od Tehnogasa agenciji, jer ako kaže da Agencija za lijekove nije dala dozvolu, morala bi prije toga da dobije zahtjev od Tehnogasa za tu dozvolu. Sa nestrpljenjem čekamo tužilaštvo Srpske da dođe u prostorije agencije i ispita cijeli slučaj. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je pokrenuo priču o kiseoniku, je rekao da je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik priznao da TGT nema dozvolu, te hitno pozvao nadležne da reaguju. Kao što ste mogli da čujete u izjavi gospodina Dodika, gdje je on otvoreno priznao da TGT firma nije registrovana za promet lijekova ni za proizvodnju lijekova. I to je jedina činjenica. Dakle, mi govorimo jedina dva rješenja iz ove situacije jesu da se radi o tome da neka firma falsifikovala isprave i mi ne znamo šta je to bilo. Ako nikad nije prošlo kroz Agenciju za lijekove, ko to može da tvrdi? Ja pozivam tužilaštvo više puta, specijalno, okružno, da reaguje, jer je ovo vrlo jednostavno riješiti. Stojim za svoje tvrdnje i ponavljam 1000 puta. Ako sam bilo koju do sad izjavio, sve što vi prelistate, rekao manje od onog što je tačno, ali bilo šta, bilo koji dokument, ja želim da me tužilaštvo ispita i da odgovara. Nakon što je Stanivuković objavio snimak Dodika na kome govori zašto firma TGT nema potrebne dozvole za uvoz kiseonika, putem Twittera oglasila se i kćerka srpskog člana predsjedništva Gorica Dodik, koja je uputila niz uvreda na račun Stanivukovića. I portparol SNSD-a Radovan Kovačević kaže da je zločin protiv čovječnosti kada namjerno i svjesno zarad najjeftinije političke promocije izazivaš paniku i lažeš kako neko na UKC-u Srpske truje narod i pacijente nekakvim industrijskim kiseonikom, iako je jedino sporno to da agencija koju vodi kadar iz tvoje partije zarad interesa sarajevskog lobija odugovlači sa izdavanjem jedne dozvole. Priznaćete da je gradonačelnik izašao pred medije i rekao istinu kako njegov stranački kolega koji je bez ikakve dokumentacije nekakvoj srebrnoj malini dozvolio da u Federaciju BiH uvozi neupotrebljive respiratore, a odugovlači sa izdavanjem jednog papira, ne bi li dobio željenu pažnju javnosti, a nažalost umjesto zdravlja i interesa građana njemu je ta pažnja najbitnija. Ljudi u Republici Srpskoj imali su i imaju povjerenje u zdravstvene radnike, ali su oni koji vode zdravstveni sistem kompromitovali i struku i humanost, izjavio je predsjednik DNS-a Nenad Nešić. Svaki normalan čovjek sebi postavlja sljedeće pitanje. Kolika je pohlepa za novcem kada ni životi ljudi nisu sveti? Koliko mora da ste bahati i bezobrazni da uvoz kiseonika koji spasava život povjerite onome ko nema licencu? Nešić zahtjeva i da policija i tužilaštvo hitno privedu sve odgovorne, ma kako se oni zvali, za to što su uradili, kako je rekao, njihove ostavke nisu dovoljne i za ovaj skandal moraju odgovarati.